Jedni su od retkih koji popravljaju imidž Srbije u svetu. Zahvaljujući znanju, timskom radu, idejama, rešenjima, pobednici su mnogobrojnih međunarodnih takmičenja, studenti Beogradskog univerziteta i učenici Matematičke gimnazije. Danas su razgovarali s predsjednikom Srbije Borisom Tadićem, koji je sa njima obišao muzej Nikole Tesle. Simbolično među patentima i otkrićima velikog naučnika, Tadić je najboljim studentima i matematičarima čestitao na uspesima. Pošto je pred vama sasvim sigurno jedan period razvoja vaših misli, naučnih dostignuća, jer vi ste pokazali da imate talenat. I ja samo hoću da vam kažem da te ideje mira, ljudskog blagostanja, elementarne čestitosti i dobrote moraju uvek da budu ispred svih vaših naučnih otkrića i svakog matematičkog problema koji ćete rešiti. Na njih su se kladile kolege sa Kembridža i dobile. Bili su najbolji na evropskom takmičenju i treći na svetskom za model snabdevanja vodom najsiromašnijih stanovnika sveta, studenti fakulteta organizacionih nauka. Jedan jako lep gest, jako veliki podsticaj za nas da nastavimo da radimo i da ulažemo u ovu našu zemlju kako bismo je svi zajedno, zajedničkim naporom, nadam se i mi i kolege sa drugih fakulteta i srednjoškolci da napravimo jedan, kako kažemo, klub ili grupu mladih ljudi koji će zajedno raditi i koji će zajedno gurati zemlju naprijed. Članovi popularnog jagodičastog tima koji su osmislili prvi javni solarni punjač mobilnih telefona samouvereni. Sa jasnom idejom u glavi i sa tom nekom sa dobrom pričom iza sebe, svakako da nije bio problem postaviti direktno pitanje predsjedniku države. Nagrađivani učenici Matematičke gimnazije spremili su predlog za predsjednika. Mislim da pre svega država treba se potrudi da malo stimuliše sve mlade ljude, uključujući i nas talente, kako bi se poboljšala vidljivost nas mladih talenata u društvu. Predsjednik Srbije Boris Tadić na kraju je predložio da se u Beogradu sagradi toranj Nikole Tesle, koji bi postao svojevrsni hram nauke i spomenik koji srpski narod podiže svom velikom naučniku. Ovo je slatko, ljudi, probajte.